Poštovani gledalci, dobroveče, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. U narednih 30 minuta, između ostalog, saznaćete. O izazovima migracija, bezbednosti i proširenju prihvatnog centra razgovaralo se na sastanku gradonačelnika, komesarke za migracije i predstavnika policije. Dodeljeno 11 ugovora za podršku ženskom preduzetništvu. Akcija Očistimo Kej okupila sve generacije Piroćanaca. Opusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje, čuvar kuće. Saradnja Komesarijata za izbeglice i migracije Srbije, grada Pirota, policije i svih struktura koje se bave pitanjem bezbednosti mora da se nastavi s ciljem rešavanja problema i prevazilaženja svih izazova migracija. Zaključeno je na sastanku u Pirotu. Razgovaralo se i o proširenju prihvatnog centra, kaže gradonačelnik Pirota i dodaje da je to alternativa samo ukoliko dođe do povećanja priliva izbeglica sa istoka. Na sastanku koji je održan 15. septembra u Pirotu, komesarka za izbjeglice i migracije Republike Srbije Nataša Stanisavljević i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa predstavnicima policijske uprave Pirot razmatrali su situaciju sa migrantima koji borave na našoj teritoriji, govorili o mogućnostima proširenja prihvatnog centra, ali i o mogućnosti prebacivanja migranata u druge prihvatne centre u zemlji. O bezbednosnoj situaciji u Pirotu kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Vasić. Dodaje da je od komesarke dobio nove podatke da smo sada svedoci ekonomskih migracija izbjeglica iz Maroka, Pakistana, Afganistana ka zapadnoj Evropi. Da je prosječan ostanak u Pirotu manje od 2 dana, a prosječan ostanak u Srbiji manje od 15 dana, da je mnogo njih koji samo žele da dođe na 4. kilometar i produži dalje, što je tačno, da uistinu nemamo lokalne incidente i da je lokalna bezbednost nije ugrožena, što je također tačno, ali moramo o tome da brinemo svi, i komesarijat, i policija, pre svega ona, i građani, da ne dolazimo u nekakve konfliktne situacije, jer definitivno se ovo neće zaustaviti tako brzo, jer je sada u pitanju talas ekonomske migracije. Oni su već stvorili rutu kroz ne samo Srbiju, nego kroz čitavu Evropu, da obezbedimo bezbednost naših građana, ona je u prvom planu, da budemo tolerantni i strpljivi, i razgovaralo se o tome da eventualno idemo na proširenje prihvatnog centra i sa leve strane puta, pošto tamo postoje takođe objekti hidrocentrale, oni će razgovarati sa hidrocentralom Đerdap. To je za svaki slučaj, da tako kažem. Vasić kaže da su sa predstavnicima policijske uprave Pirot nedavno u našem gradu ministra unutrašnjih poslova upoznali i sa kapacitetima policije, koja nema dovoljno policijskih službenika za jaču preventivnu aktivnost koja bi pokrivala frekventnija mesta u gradu kroz koje migranti prolaze. Da su malobrojni i da bi naravno bolje obavljali taj posao što vi kažete prevencije, da ih je više. Zbog toga smo razgovarali sa ministrom o tome koji broj ljudi u narednih 4-5 godina ide u penziju i kako da nadoknadimo to ljudstvo i da ga povećamo. I ja pozivam i ljude Pirotčane, prijavljujte se na ove konkurse i na ove kurseve koje organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici, jer su to budući policajci. I mi moramo da uspostavimo taj neki trend da ih ima malo više nego što odlaze u policiju, ne da bi vršili represiju, slažem se sa vama, nego da bi obezbezivali građane Pirota pored škola, na Keju, da vrše prevenciju, da imamo pozornika koji se šeta na Keju, ništa to ne smeta. I ja sam protiv represije, ja sam za prevenciju i nadam se da ćemo to i raditi u narednom periodu. Dodaje da se sa komesarkom razgovaralo i o pomoći izbjeglima i raseljenima sa prostora bivše Jugoslavije i sa Kosova i Metohije. U Pirotu ih ima negde oko 350, to su ljudi sa Kosova i Metohije, da vidimo kako njima da pomognemo. Razgovarali smo i sa ljudima koji imaju status izbjeglica iz bivše Jugoslavije, da tako kažem, i sa prostora Hrvatske, kojih u Pirotu ima 26, koji trenutno po mojim informacijama samo još za 2 nije rešen status u smislu da im obezbedimo smeštaj i kuće. Hoćemo u narednom periodu da im i to obezbedimo, da im pomognemo i da podižu svoje ekonomske aktivnosti, da se potpuno integrišu u naš Pirot, u naš grad, kao potpuno ravnopravni stanovnici.
Komesarijat će nastaviti da unapređuje sistem prihvata ljudi koji su u potrebi, poštovati zakon i zaštitu ljudskih prava. Saradnja mora da se nastavi u cilju rešavanja problema i prevazilaženja svih izazova migracija, rečeno je na sastanku. I ove godine grad Pirot raspisao je konkurs za podršku ženskom preduzetništvu. Ženama preduzetnicama ugovori su dodeljeni danas. Sanja Madić različite odevne i upotrebne predmete oplemenjava bogatstvom šara pirotskog ćilima. Jedna je od 11 preduzetnica koja je ove godine dobila sredstva za razvoj poslovanja. Bavim se izradom suvenira sa tradicionalnim motivima i šarama pirotskog ćilima. To nisu naravno samo suveniri, već su u pitanju i upotrebni predmeti. Spajam tradicionalno i moderno kroz svoj rad, tako da je to možda neko najvažnije obeležje. Podrška grada mi je značajna zato što su u pitanju motivi uz pomoć kojih promovišem grad na neki način, tako da mi je zaista zadovoljstvo što je grad možda u pravom trenutku prepoznao vrednost mog grada. Ja sam malo odlučila da ovom prilikom istupim iz dosadašnjeg sveta štampe, tako da ću uz pomoć mašina koje dobijem raditi ušivne etikete koje ću koristiti za svoje proizvode, znači brendiranje je izuzetno važno u savremenom društvu i poslovanju. Vrednost grantova po preduzetnici je od 150 do 200 hiljada dinara. Ova sredstva namenski će biti uložena za kupovinu, obnavljanje ili nabavku nove opreme. Podrška ženskom preduzetništvu jedna je u nizu mera koje lokalna samouprava Pirota uspešno sprovodi godinama unazad, a u cilju smanjenja nezaposlenosti, ali i podršci privredi. Konkursom nije bilo obavezno učešće, odnosno kontribucija, odnosno doprinos preduzetnicama, međutim one su i dale izjavu da će oko milion dinara biti uloženo u te projekte, tako da zaista mislim da je ova mera pogodila opet u centar. Koliko je ovo od značaja govori u prilog činjenica da smo mi iz godine u godinu, zahvaljujući ovakvim izdvajanjima i zahvaljujući ovim merama, uspeli da i pored smanjenja stanovništva koji je očigledno, povećamo broj aktivnih preduzetničkih radnji čak za 26% za nešto manje od svega nekoliko godina. Doprinos svemu tome su posebno dale žene preduzetnici kojih je u Pirotu sve više i više. Mi pratimo ovo stanje i vidimo da se njihov broj iz godine u godinu povećava. Prošle godine čak 40% žena u Pirotu otvorilo je preduzetničke radnje. Podrška koju sam dobila od nevladine organizacije HELP je isto nešto što sam zaista dugo priželjkivala i takav vid podrške će mi pomoći da na javnoj površini postavim objekat za prodaju suvenira. Za podršku ženskom preduzetništvu vlada Srbije ove godine izdvojila je 600 miliona dinara. Za ove namene iz pirotskog budžeta izdvojena su 2,5 miliona dinara. Što više preduzetnice i preduzetnika, više je i radnih mesta i više porodica, a žena preduzetnica je entuzijasta. Minulog vikenda na pirotskom keju velika akcija čišćenja i uređenja. Tamo je bila i naša ekipa. U sklopu obeležavanja stogodišnjice Pirotskog keja, ali i uključivanja grada Pirota u najveću ekološku kampanju Očistimo svet, na keju je organizovana akcija Očistimo kej, od Golemog mosta do kraja keja ka Poljskoj Ržani. Na jednom mestu đaci pirotskih srednjih škola, članovi udruženja penzionera, zaposleni u javnim preduzećima, gradskoj upravi, odbornici gradske skupštine, ali svi oni koji vole kej i koji su želeli da se uključe u ovu kampanju. Ova je akcija u sklopu obeležavanja stogodišnjice keja. I to je samo jedna od akcija koje smo organizovali. Organizovali smo i likovni konkurs, i likovnu koloniju, i fotokonkurs, i mnoge programe ustanova kulture smo usmerili ka keju, ali ova akcija je trebala da pokaže malu masovnost, razvijanje ekološke svesti i da uključimo i srednjoškolsku decu, i penzionere, i sve one koje voli kej, a ceo grad voli kej, da oformamo klupice, da sakupimo smeće. Inače, ja mislim da se kej veoma dobro održava i da javno preuzeće Komunalac i sportski centar veoma dobro rade svoj posao. Jedan od ciljeva ove akcije je i pokretanje javnosti na stalnu brigu o životnoj sredini. Treba da pošaljemo poruku da svi zajedno sa nekim sitnim korakom, znači možemo mnogo da učinimo, da očuvamo životnu sredinu, jer je to važno i za naše zdravlje, tako da ta ekološka svest, mislim da nije na odmet da se stalno podsjećamo koliko smo mi u stvari, svi mi
i krivi, a i, jel tako, možemo mnogo da doprinesemo da nam životna sredina bude čista. Ovo je staza i za uživanje, za laganu šetnju, i za rekreaciju, bogami i za ozbiljne treninge. A sa druge strane, ovo su svojevrsna pluća grada i mi nameravamo da ga stalno podmlađujemo. Svako od nas voli Kej na svoj način, ali je važno da brinemo o njemu, kažu pirotski srednjoškolci. Danas su svi srednjoškolci zaduženi za volontersku akciju farbanja klupica na Keju. Uključen je treći i četvrti razred i svaki razred ima svoj deo koji farba. Mi imamo ovaj početni deo od Ljubavnog mosta do Velikog mosta i evo za jednih pola sata već smo završili pa polovinu skoro. Iskreno, meni je ovo super i da se ja pitam, ja bi ovo mogla svaki dan i iskreno mislim da ovo treba više da se praktikuje jer stvarno je lepa organizacija i svi se lepo družimo i brzo ide posao. Ovu akciju organizovali su Lokalni savjeti za zdravlje i zaštitu životne sredine pod pokroviteljstvom grada Pirota. A povodom dana Interreg teritorijalne saradnje u Pirotu će u sredu biti održan Festival veština. Festival počinje u 16 sati. Održava se na platovu ispred sportskog centra Pirot, odnosno u Adrenalin parku. Namenjen je pre svega mladima i deci s ciljem promocije naše kulture i tradicije i vrednosti Evropske unije. Pirot je izabran za domaćina ovog festivala kao primjer dobre prakse u realizaciji prekograničnih projekata. Govorit će predstavnici grada, Ministarstva za evropske integracije, a o uspešno realizovanim projektima predstavnici timova tih projekata. Tokom dvočasovnog festivala, osim prezentacije projekata i muzičkog programa, bit će organizovana i radionica vajanja i tkanja pirotskog ćilima, kao i druženje dece sa animatorima iz udruženja Dekina garaža. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će vanredni parlamentarni izbori biti raspisani do kraja godine za 4. mart ili nedelju dana ranije 2024. Vučić je naveo i da je protiv povećanja cenzusa koji je 3%. Otvorena građanska platforma Glas Srbije na sednici predsjedništva donela je odluku o konkretnim aktivnostima i zajedničkom nastupu pojedinih opozicionih stranaka i grupa građana na predstojećim izborima. Na predstojećim izborima sa Glasom Srbije nastupit će i grupa građana Najbolje za Pirot. Vrnjačka Banja, Pirot, Kragujevac su neke od sredina gde je otvorena građanska platforma Glas Srbije ostvarila jedan od svojih brojnih ciljeva koje su počeli da realizuju. Grupa građana Najbolje za Pirot podržava sporazum i ideologiju ove platforme te će sa njima na predstojeće izbore. Sveopšte stanje u Republici Srbiji, navodi se u saopštenju Glasa Srbije, oličeno je u nebezbednosti, nesigurnosti, u društvu koje je kulminirala majskim zločinačkim tragedijama u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, selima okoline Mladenovca i Smedereva, potpunim odsustvom pravne države. Navodi i da je zdravstvo u Srbiji u raspadu, a u obrazovanju haotično stanje, blokirani mediji, eksplozija korupcije, a dug države uvećan sa 12 milijardi evra na 34 milijarde. Dodaju da je očajno stanje u infrastrukturi, na svakom koraku partijsko zapošljavanje i povećanje cena. Poljoprivreda i selo su bukvalno na kolenima, kažu u Glasu Srbije. Više od 20 organizacija članica ove organizacije trude se da promene sliku ovakve Srbije. U tu svrhu predsjedništvo je donelo odluke o formiranju Centralnog izbornog štaba za učešće na republičkim parlamentarnim izborima, pored naravno izvesnog učešća na lokalnim izborima iduće godine. Zatim osnove pregovaračkih okvira o mogućim oblicima i modelima saradnje sa ostalim opozicionim strankama, pokretima i grupacijama koje su posvećene smeni aktuelne vlasti koje pouzdano i sigurno neće sarađivati sa sadašnjom vlasti, zatim čvrsto zastupati proevropske ciljeve i standard u društvu Srbije, te svim njegovim segmentima i oblastima sa ključnim naglaskom na decentralizaciju i ravnomeran regionalni razvoj. Doneta je odluka o formiranju Kluba privrednika Glasa Srbije. Već u prvom danu više desetina uticajnih privrednika pristupilo je njegovom članstvu. Utvrđena je i dinamika održavanja niza promotivnih skupova i tribina Glasa Srbije u okviru predkampanje u gradovima i opštinama Srbije gde platforma deluje.
Pratite Hroniku okruga. U okrugu je nesigurna epidemiološka situacija, navode i Zavoda za javno zdravlje Pirot. Virus korona je prošle nedelje potvrđen kod 76 od 409 testiranih osoba. U opštoj bolnici u Pirotu tokom minulih 7 dana hospitalizovane su 2 osobe obolele od COVID-a. Kumulativne stope u lokalnim samoupravama u okrugu su u blagom porastu, to su kumulativne stope potvrđenih slučajeva, navode iz Zavoda. A u Pirotu sutra još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi koja se održava u prostorijama Pirotskog crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2. Počinje u 9, trajeće do 15 sati i ovu akciju Pirotski crveni krst organizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Na teritoriji policijske uprave Pirot tokom minulog vikenda nije bilo saobraćajnih nezgoda, navode iz policije. U sklopu projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo u zonama osnovnih škola do sada je otkriveno ukupno 222 prekršaja. Iz policijske uprave Pirot apeluju na građane da poštuju pravila saobraćaja. S ciljem unapređenja stanja bezbednosti saobraćaja do 22. septembra u saradnji sa Evropskom mrežom saobraćajne policije realizuje se međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja koja je usmerena na otkrivanje prekršaja, nepoštovanje ograničenja brzine kretanja vozila, nepropisnog preticanja, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, nekorišćenja sigurnosnog pojasa, nepropisno korišćenja telefona tokom vožnje, nepropisnog prevoza dece, prekršaja koji čine vozači motocikala i mopeda, ali i na druge prekršaje kojima se ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. Iz policije navode da imajući u vidu da se 20. septembra obeležava dan bez poginulih lica u saobraćaju, kontrola saobraćaja će se realizovati tokom 24 sata. Akcija je počela 16. septembra, a u prva dva dana otkriveno je 209 prekršaja, 6 osoba je zadržano u prostorijama policijske uprave Pirot, 3 su zbog upravljanja motornim vozilom pod dejstvom alkohola i 3 zbog upravljanja motornim vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, navode iz policije. Pirotska mlekarska škola jedina je u gradu sa domom učenika. Kako ovaj dom funkcioniše, o tome je danas za našu televiziju govorio upravnik doma mlekarske škole Milan Surlandžis. Kod nas je školska godina počela 31. augusta, dan pre početka ove školske godine. Na useljenju je bilo neki 30 učenika, umeđu vremenu je došlo još 2 učenika, tako smo sad na broju 32, što je, nažalost, trend opadanja u zadnjih nekoliko godina, tako da od 75 učenika koliko je naš kapacitet za učenike, eto za sada nismo ni na 50%, što ostavlja prostora za upis i za dolazak drugih učenika tokom školske godine. Dakle, mogu i dalje da se... Naravno, dokle god ima mesta, a bit će u narednom periodu svi učenici koji žele da budu smešteni u domu, naravno da nisu iz opštine Pirot, mogu biti smešteni. Što se tiče studenta, imamo kapacitet 15 mesta za studente, za sada je njih 6 samo. Po konkursu za brucoše upis je bio do 15. 16. septembra, međutim, s obzirom na to da imamo mesta, i brucoši također mogu da se prijavije da budu smešteni kod nas. Za prolazne godine, druga, treća, konkurs je od 16. septembra do 31. oktobra. Dakle, taj konkurs je u toku i ovaj broj svakako nije konačan jer mogu i dalje da se prijave. Povećano je početkom ove godine, čini mi se, i cena boravka u domovima, u svim domovima u Srbiji. Koliko je taj iznos sada na mesečnom nivou? Zapravo, ta cena je od prošle školske godine povećana na 8.050 dinara. Od 5.358 koliko je bila prethodnih pa 7-8 godina. Tako da ako imamo u obzir, uzmemo u obzir sve što se dešavalo u državi i u svetu, da kažem, u prethodnih nekoliko godina, kad je trend povećanja cena i svega, mislim da je to, da kažemo, zanemarljiv iznos kad saberemo troškove i kad uključimo sve što je potrebno za mesečno izdavanje i za hranu i za smeštaj i za sve što je potrebno mladom čoveku da boravi, da živi i radi. Tako da taj iznos od 8.050 dinara, složit ćete se, za učenike nije visok. Što se tiče studenta, kod njih je malo veća cena, negde oko 9.500 je, s tim što studenti imaju mogućnost da ne uzmu sva 3 obroka, već samo 2, doručak, ručak ili ručak večeru,
takođe mogu da se ne hrane tokom meseca svih 20-30 dana i tako dalje, tako da kod njih može cena biti znatno manja. Hrane smeštaj obezbeđeni, ali za učenike i brojne druge aktivnosti, i kada kažemo aktivnosti, šta sve to podrazumeva? Tako je, slobodne aktivnosti, praktično učenik ovde ima uslov i mogućnosti ne samo da uči, da se posveti školskom uspehu, već i da se bavi i sportom, i da peva, da igra, da se bavi modernim plesom, da igra fudbal, košarku, odnosno sve sekcije koje su u tom smislu ovde uključene na raspolaganju s učenicima, i svako ko želi može da se animira, da se uključi i da sebi pruži to zadovoljstvo da korisno i pametno iskoristi i ispuni svoje vreme slobodno. I sve to mogu da prikažu i na domijadama, bilo je uspeha i prošle školske godine, eto da podsjetimo, stoni tenis je nešto što je meni eto sad prvo palo na pamet i što pamtimo, to je bio samo jedan od rezultata, bilo i iz drugih oblasti. Tako je, mi godinama učestvujemo na tim susretima domova učenika u Srbiji, domijade, gde učenici pokazuju te rezultate rada tokom školskih godine u radnim sekcijama. To je na nivou takmičenja svakako, i tu su žiri, tu su glumci koji procenjuju i ocenjuju njihov rad, zavisi od kategorije. Mi smo ove godine u sportskom delu, u sportskim susretima, osvojili prvo mesto u stonom tenisu, što nam je, ajde da kažem, neki standard od prethodnih godina. Tu smo manje više neprikosnoveni na regionu, naš jugoistočni region za domove čini 15 domova, tako da smo se ove godine pokazali dobro. Naravno, tu su ručni radovi, imali smo vitraž, umetničku fotografiju i razne druge aktivnosti, imali smo etnonarodnu muziku, pesmu, jedna naša devojčica, Saša je izuzetna pevačica i tu je postigla uspeh, među prva tri je bila i ove i prošle godine na domijadi. Tako da za svakoga ima ponešto kad dođe ovde kod nas u dom. Rekao ste na početku ovog razgovora, 32 učenika je trenutno smešteno u domu mlekarske škole. Da li su oni iz okolnih mesta ili ih ima iz drugih gradova u Srbiji? I da kažemo da je ovo dom za učenike svih srednjih škola u Pirotu, ne samo za one koji upišu neke od smerova ovde u mlekarskoj školi. Da, oni su pretežno iz naše okoline. Imamo manji broj iz Niša, Knjaževca, Svrljiga, ali kažem pretežno iz bliže okoline. Tako je, naš dom je dom otvorenog tipa, znači nije internat, što znači da je otvoren za sve učenike svih srednjih škola u Pirotu koji dolaze sa strane, po konkursu, po istim uslovima svakako. Znamo koje su to srednje škole kod nas, tako da svako ko želi može da dođe i da bude smešten ovde kod nas. Mesta ima. Čuli ste dakle, još ima mesta u domu u mlekarskoj školi koji je namenjen svim đacima iz drugih gradova koji se obrazuju u školama na teritoriji Pirota. A u četvrtak u Pirotu na sceni Narodnog pozorišta premijera nove predstave Ružno pače. Komad je rađen po čuvenoj bajci Hansa Christiana Andersena u režiji Davida Alića. Prva repriza je 26. septembra u 11.30. U 11.30 je i premijerno izvođenje u četvrtak na sceni Pirotskog pozorišta. O sportu u narednim minutima, i to o uspešnom vikendu za pirotske sportiste. Basketaši su bili sjajni na Challengeru u Hrvatskoj, Radnički je na gostovanju pobedio Vlasinu, Jedinstvo je u Slatini pobedilo tamošnju ekipu. Džudisti su osvojili 11 medalja na turniru u Sofiji, jedino su poražene fudbalerke Radničkog. Basketaši Pirota 3x3 osvojili su treće mesto na Challenger turniru FIBA svetske serije u Samoboru u Hrvatskoj. Prvog dana u kvalifikacijama i takmičenju po grupama ostvarili su 3 pobjede i 1 poraz. Između ostalih pobedili su i svetske prvake ekipu UBA i tako im se revanširali za poraz na završnom turniru Roda 3x3 prvenstva Srbije. Drugog dana u četvrtfinalu posle produžetka pobedili su ekipu Utrehta iz Holandije sa 21-20. U polufinalu su se namerili na ekipu Marija Ampolja iz Litvanije. Čudan sudijski kriterijum išao je na ruku basketašima iz Litvanije, koji su pobedili sa 22-15. U velikom finalu Ubije sa 21-16 pobedio Litvance i tako potvrdio da je trenutno najbolja ekipa na svetu.
U šestom kolu Srpski lig Istok Radnički je na gostovanju u Vlasotincu savladao domaću Vlasinu sa 1-0. Iako su Beli imali mnogo izglednih prilika, gol odluke na Rosulji postigao je Nemanja Mančić. U narednom kolu Radnički dočekuju Pirot u Pčinju iz Trgovišta. U petom kolu zone Istok, Pirotsko jedinstvo je na gostovanju u Borskoj Slatini savladalo ekipu OFK Slatine sa 2-1. Golove za Novomalce postigli su Petković i Luka Vasov. U narednom kolu, naredne nedelje jedinstvo u komšijskom derbiju dočekuje ekipu Rajko Mitić iz Bele Palanke. U četvrtom kolu Prve lige Srbije za fudbalerke, ženski fudbalski klub Radnički 2014 je poražen u Starim Banovcima od ekipe Prave Dame rezultatom 2-0. U narednom kolu naše fudbalerke dočekuju lidera prvenstva, ekipu Milutinac 2023. Košarkaši Pirota zauzeli su treće mesto na memorialnom turniru Milan Milošević Mica koji je održan u Nišu. Bez Đonlića i Filipovića koji su imali obaveze za ekipu Pirota 3x3, košarkaši Pirota prvog dana poraženi su od košarkaškog kluba Niš rezultatom 96-77. U utakmici za treće mesto Pirot je bio bolji od niškog srpskoligaša ekipe Marinos rezultatom 69-52. U sklopu priprema za novo prvenstvo, rukometašice Pirota učestvovale su minulog vikenda na turniru Kup Kmeta u Slivnici u susednoj Bugarskoj. Sa podmlađenim sastavom, naše rukometašice doživele su dva poraza. U polufinalu su ubedljivo poražene domaće Slivnice, a u meču za treće mesto od ekipe Zaječara. Prvo mesto na turniru osvojila ekipa Panorame iz Grčke, koja u finalu savladala Slivnicu. Džudisti kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 11 medalja na međunarodnom turniru kluba Levski koji je ovog vikenda održan u Sofiji u Bugarskoj. Sofija Jovičić osvojila zlatnu medalju u kadetskoj konkurenciji, Katarina Nacić, Luka Golubović, Ognjen Veljić i Marko Nikolić srebrne medalje, a Sara Rakić, Staša Rakić, Tara Krstić, Janko Potić, Vuk Tošić i Nikola Đurov bronzane medalje. Na dvodnevnom međunarodnom turniru u organizaciji Judo kluba Levski učestvovalo je više stotina džudista iz pet evropskih zemalja. U petom kolu zone Istok svi pirotski predstavnici su ostvarili pobede. Do prvih bodova došla je i ekipa Senjaka. Fudbaleri Senjak osvojili su prve bodove u ovoj sezoni zone Istok. Pred svojim navijačima u komšijskom derbiju iznenadili su ekipu Lužnice iz Babušnice koja je na papiru bila favorit i pobedili rezultatom 3-2. U prvom poluvremenu nadmoć Lužnice bez pravih prilika. Treba izdvojiti samo pokušaj Vasića. Na početku drugog poluvremena, posle kornera koji je izveo Usković, Aleksić je doveo domaći tim u vođstvo od 1-0. U samo nekoliko minuta Lužnica je stigla do preokreta golovima Piroćanaca. Na 1-1 izjednačio je Mladen Krstić, a onda Oliver Tošić iz kaznenog udarca doneo prednost i radost gostima. Fudbaleri Senjaka nisu se predavali. Najprej slobodnog udarca pokušao Aleksić, a onda iz kaznenog udarca, koji je po istom kriterijumu kao desetak minuta ranije za goste, sada dosuđen za domaće, na 2-2 izjednačio Lazar Manić. Lužnice krenulo u ofanzivu, udarac Tošića, Dimić brani. Na drugoj strani, snalažljivost, ali ima istorija Popovića za veliku radost domaćih navijača. Senjak je poveo sa 3-2. Tim iz Babušnice tada kreće na sve ili ništa. Ređaju se napadi i pokušaj Petrovića, Boškova, Vasića, ali je 16-godišnji golman Senjak Aleksa Dimić sjajno brani i izrastao u junaka susreta. Ostalo je Senjak Lužnica 3-2. Ja bih prvo čestito gostima na fer i korektnoj igri, na velikoj borbi, mojim momcima, na ogromnoj želji da dobijemo jednu utakmicu. Ja sam rekao i u prošlom intervju da za nas je počelo prvenstvo od četvrtog kola. Imali smo tu nesreću da je loš raspored, sad kreće ono pravo, sledeća utakmica Brodoremont, idemo da igramo i tamo. Mislim da ćemo da pođemo u dobrom sastavu i nadamo se naravno pobedi i nastavku neke serije naše, da ovo nešto krene. U narednom kolu fudbaleri Senjaka igraju u Kladovu s ekipom Brodoremonta. Lužnica u Babušnici dočekuje lidera prvenstva ekipu Tanasko Rajića. A ekipa fudbalskog kluba Tanasko Rajić lider je prvenstva zone Istok. Četvrtu pobedu u sezoni ostvarili su protiv Branika.
Danas Kraljić gazi sve pred sobom u zoni istok. Posle važne pobjede u Dimitrovgradu protiv Balkanskog, Topđije su na svom terenu savladale ekipu Branika sa 3-1. Domaćin je došao u vojstvo autogolom golmana Branika posle centra šuta Nikolića. Na početku drugog dela sjajan prodor Nikoliću gol je pretvorio mladi Reimović. Na 3-0 je u 60. minutu povisio Milošević, a opet je asistent najbolji pojedinac na utakmici Nemanja Nikolić. Do kraja su gosti uspjeli samo da ublaže poraz preko Milutinovića u 69. minutu. Tanas Korajić, Branik, 3-1. Dobro su moji momci odigrali, sve su ispoštovali, da kažem, iz slučionice, tako da su tri boda upisane. U sjajnoj ste seriji, ne mogu da se ne osvrnem i na onu sjajnu pobedu u Dimitrovgradu. Pa naravno, to kolo je bilo odloženo, međutim, da kažem, bili smo kompletni, odigrali smo, pobedili. Tanas Korajić je posle petog kola lider prvenstva, jedina ekipa bez poraza sa 13 osvojenih bodova. U narednom kolu Tanas Korajić igra u Babušnici sa ekipom Lužnice. Mnogo detaljnije o sportu večeras u 21 sat u novom izdanju emisije Sportsko srce. Ovom najavom završavamo hroniku okruga za 18. septembar. Ostanite uz naš program. Prijatno večer.